pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Poštovani gledaoci i slušaoci programa Radio Televizije Vogošća, želimo vam dobro veče. Vi pratite emisiju 7 dana u Vogošći. Stazom sjećanja ove godine biće obilježena 32. godišnjica početka opsade Sarajeva. Fond memorijala uputio je poziv građanima da doniraju obuću za postavku koja će 5. aprila biti izložena na ulicama od Trga djece Sarajeva do Baščaršije. Svaki par cipela simbolizuje korake ubijenih Sarajlija, kojima će se na ovaj način odati počast. U sarajevskim općinama organizovane su zajedničke akcije doniranja obuće. Tako je bilo i na Trgu branilaca u Vogošći, gdje se veliki broj građana odazvao akciji. Među njima i općinski načelnik Migdad Hasanović. U okviru obilježavanja Dana opsade Sarajeva predviđeno je postavljanje 1000 pari cipela na ulicama Sarajeva, čime se simbolično želi prikazati broj izgubljenih života u najdužoj opsadi jednog grada od kraja Drugog svjetskog rata. Danas je organizovana i akcija prikupljanja cipela u Vogošći na Trgu branilaca Vogošće. Projekat Stazom sjećanja koji radi Fond memorijala u saradnji sa kantonom Sarajevo i gradom Sarajevo je jedan od značajnijih projekata za obilježavanje stradanja i opkoljenog Sarajeva i svih nedužnih građana, ali i onih boraca koji su najskuplje platili ovu slobodu, a to je svojim životom. Naravno, mi smo se ovaj danas odazvali kao vid podrške ovom projektu. Svi uposlenici općine Vogošća danas su donirali određenu obuću. Pozivam sve građane općine Vogošća da se priključi ovoj akciji, jednoj instalaciji na stazom sjećanja koja će biti postavljena 5. aprila povodom početka opsade grada Sarajeva. Ove godine projektom Stazom sjećanja Memorijalni centar Sarajevo 32. godišnjicu početka opsade Sarajeva želi obilježiti dostojanstveno i odati počast svim žrtvama opkoljenog Sarajeva, pokazati da ih se Sarajevo i Sarajlije sjećaju i da ih nikada zaboraviti neće. Arman Husein jedan je od volontera koji kaže da se na ovaj način čuvaju sjećanja na sve ljude koji su ubijeni tokom agresije. Pa volontiram, trebamo njegova tradiciju sjećanja. Ovo je nešto strašno što se desilo i mislim da je stvarno lijepa inicijativa. Primijetio sam da mnogo građana zapravo nije baš upućeno, pa da širimo tu informaciju. Bilo kakva pomoć nam je mnogo dobro došla i lijep je osjećaj biti dobar dio nečega. Realizacija projekta traje do 5. aprila u okviru kojeg je planirana i postavka 1000 pari cipela, koje će simbolizirati korake građana Sarajeva koji su ubijeni tokom opsade. Ukoliko i vi želite dati svoj doprinos u realizaciji ovog projekta, određen par cipela možete donirati na punktu koji se nalazi preko puta terena sa vještačkom travom u Vogošći. U općini Vogošća uprilično je potpisivanje ugovora o stipendiranju srednjoškolaca i studenata za školsku akademsku 2023/24. godinu. Općina stipendira 168 učenika srednjih škola i 131 studenta Univerziteta u Sarajevu. Visina mjesečnog iznosa stipendija za učenike je 85, a za studente 135 maraka. Danas je upriličeno potpisivanje ugovora sa učenicima i studentima koji su u školskoj akademskoj 2023/24. godini ostvarili pravo na stipendiju. Svečano potpisivanje ugovora upriličeno je u velikoj sali općine Vogošća. Zbog velikog broja stipendista posebno su ugovore potpisivali učenici, a posebno studenti. Prisutnim stipendistima se obratio općinski načelnik Migdad Hasanović, koji, kako kaže, uvijek daje podršku mladim ljudima kako bi bili što uspješniji u budućnosti. Danas je jedan od najsretnijih dana kada ulažemo u našu budućnost. U budžetu općina Vogošća smo izdvojili skoro 290.000 konvertibilnih maraka kada je pitanje stipendiranje studenata i učenika sa područja općine Vogošća. I evo na moju
Beogradu, za nas smo organizovali potpisivanje ukupno 168 stipendija kada su u pitanju srednje škole i 131 stipendija kada su u pitanju studenti sa područja općine Bogošća. Obrazovanje je nešto što nema opciju, nešto što moramo ulagati, nešto što mogu reći da je ipak mali iznos u odnosu onoga koliko će se vratiti nama u budućnosti. U školskoj 2023. i 2024. godini općina stipendira ukupno 299 stipendista, od toga 168 učenika srednje škole i 131 studenta. Iskreno, mnogo mi znači, najviše planiram za opremu za faks, to jest da platim u potpunosti ovo jedan semestar. Iskreno, mnogo mi znači zato što roditelji moraju manje plaćati, uvijek mi je bilo nekako u cilju da što manje sa njih osanjao. Je li ovo prvi put da ste dobitnik stipendije? Jesno. I kakav je osjećaj? Tako fino je, iskreno. Vjerujem da za trud dobijem na koja je to nagrada. Meni generalno dosta znači zbog svih nastavnih aktivnosti i projekata u kojima ja učestvujem u svojoj školi i samim tim dosta nekako olakšavajuća stvar da mogu na sve da se prijavim, da imam vremena za sve, da mogu sama da financiram sve svoje projekte koje radim u školi. Je li ovo prvi put da ste dobila stipendiju? Jeste. I kakav je osjećaj? Pa onako lijep osjećaj potpisati sama svoj ugovor. Stipendisti koji iz bilo kojih razloga nisu pristupili potpisivanju ugovora u zakazanom terminu, mogu ugovore potpisati tokom narednih dana u općini Bogošća u sobi 71 od 8 do 16 sati. Stipendisti koji još nisu dostavili podatke o svojim žiroračunima to trebaju uraditi u što kraćem roku i dostaviti ih u sobu 71 kako bi i njima bili pripremljeni ugovori. Načelnik općine Bogošća Migdad Hasanović je potpisao ugovore sa predstavnicima udruženja koja djeluju na području općine Bogošća i čiji će se projekti sufinansirati iz budžeta općine. Tokom 2024. godine općina će sufinansirati projekte 27 udruženja u ukupnom iznosu od 105.000 maraka. Predmet ugovora je regulisanje međusobnih prava i obaveza po osnovu odluke općinskog načelnika o raspodjeli finansijskih sredstava udruženjima iz budžeta općine Bogošća za 2024. godinu i pravilnika o kriterijima i procedurama za sufinansiranje projekata organizacija civilnog društva. Radi se o 27 bogošćanskih udruženja koji su po javnom pozivu koji je općina Bogošća objavila zadovoljili te kriterije. Ukupno 105.000, što je povećanje za 11.500, odnosno prošlu godinu. Stvarno radilo se o svim dobrim projektima, kvalitetnim projektima i gledali smo da maksimalno zadržimo i da povećavamo neke stavke koje smo mogli da povećavamo. Evo, sad za sad imamo zadovoljstvo, a raduje me ta vijest i da oni osim budžeta općine Bogošća traži izvore finansiranja i u drugim fondacijama i drugim fondovima na drugim nivoima vlasti, što je nešto pozitivno, a sve to na kraju uživaju naši građani općine Bogošća. Potpisnici ugovora zahvalili su općini Bogošća i načelniku Hasanoviću na kontinuiranoj podršci koja im se pruža, te zahvaljujući čemu realizuju brojne projekte značajne za širu društvenu zajednicu. I ove godine općina Bogošća finansira naše udruženje na općini Bogošća, tako i planinarsko društvo Planinar Bogošća. I mi ova sredstva smo već planirali na ovim svojim planiranim aktivnostima, odnosno na skupštini, gdje, kako i na koji način ćemo ih utrošiti, svakako da su nam dobro došla i da će biti utrošena u onom pravcu za dobrobit svih građana općine Bogošća. I ovom prilikom se prije svega zahvaljujem općini Bogošća, općinskom načelniku na ovoj pomoći i na ukupnoj podršci našeg udruženja. Evo, mi ispred Merhameta, osnovni odbor Bogošća, želimo da zahvalimo općini na današnjem potpisivanju ugovora i sredstvima koja su nam dodijelili kao podršku našem projektu Misli i čini dobro, koji će nam svakako dobro doći u realizaciju našeg projekta. Pa, udruženje Nota je novo formirano udruženje koje se bavi muziciranjem, odnosno projektom muzike za pomoć općini Bogošća. Ovom se prilikom zahvaljujemo općini Bogošća i načelniku općine Migdadu Hasanoviću što je prepoznao naš rad, odnosno podržava ovim financijskim sredstvima da udruženje Nota se može finansirati, da može ispunjavati svoje za ono za što smo registrovani, kako bi bile sva omladina koja je uključena u udruženje Ansambl Nota zadovoljni i mogli zadovoljavati sve potrebe muzike. U 2024. godini općina Bogošća sufinansira 27 udruženja organizacija civilnog društva u ukupnom iznosu od 105.000 konvertibilnih maraka.
Vijećnici u Općinskom vijeću Vogošća održali su 35. redovnu sjednicu na kojoj je razmatrano 10 tačaka dnevnog reda. Većinom glasova usvojene su izmjene i dopune budžeta za 2024. godinu. Jednoglasno ili većinom glasova usvojeno je još nekoliko izvještaja i odluka. Na 35. sjednici Općinskog vijeća Vogošća usvojeno je nekoliko odluka i izvještaja. Prije uobičajenih vijećničkih pitanja i inicijativa prihvaćene su informacije o radu javne ustanove Kantonalni centar za socijalni rad, Služba socijalne zaštite općine Vogošća i javna ustanova Dom zdravlja Kantona Sarajevo, organizaciona jedinica Dom zdravlja Vogošća za 2023. godinu. Vijećnici su većinom glasova usvojili izvještaj o ostvarenim prihodima i izvršenim rashodima budžeta općine Vogošća u prošloj godini. Jednoglasno su usvojene izmjene i dopune budžeta općine Vogošća za 2024. godinu, prema kojima je predviđeno da budžet iznosi 23 561 000 konvertibilnih maraka, što predstavlja povećanje od 2 796 000 konvertibilnih maraka u odnosu na prvobitno usvojeni budžet. U formi prijedloga jednoglasno je usvojeno nekoliko odluka, kao što je odluka o utvrđivanju prosječne konačne građevinske cijene po metru kvadratnom korisne površine u stambenoj izgradnji na području općine Vogošća u 2023. godini i visinu naknade za pogodnost renti na području općine Vogošća za 2024. godinu. Usvojena je i odluka o uslovima i načinu izdavanja vodnih akata na području općine Vogošća. Vijećnici su jednoglasno usvojili izvještaj o radu i financijski izvještaj javnog preduzeća Radiotelevizije Vogošća za 2023. godinu. Također je usvojeni izvještaj o radu i financijski izvještaj javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća u prošloj, te plan rada i financijski plan za 2024. godinu. Snimak sjednice Općinskog vijeća možete pogledati u programu Televizije Vogošća u subotu 30.3.2024. godine od 14 sati. Stanovnici naselja Tihovići mjesecima su suočeni sa neredovnim gradskim prijevozom koji posljednjih dva dana ne funkcioniše uopšte. U naselju je više od 150 domaćinstava, pa su i svakodnevne potrebe stanovnika ogromne, od odlaska na posao, kod doktora i djece u školu. Sve to postalo je gotovo nemoguće, zbog čega su ogorčeni. U općini Vogošća saznajemo da su upućeni dopisi nadležnom ministarstvu i preduzeću GRAS kako bi se ovaj problem konačno riješio. Naša ekipa je također u više navrata danima nastojala doći do informacije, međutim u GRAS-u niko nije odgovarao na naše pozive. Problem sve češćih propuštanja redovnih vožnji minibusa u Tihovićima posebno je izraženo u jutarnjim satima, kada učenici odlaze u školu, studenti na fakultete i radnici na posao. Veliki je broj starijih osoba kojima je potrebna ljekarska kontrola. Sve ovo su nam rekli nezadovoljni stanovnici Tihovića koje smo zatekli, kako na stanci cijeli dan uzalu čekaju prijevoz. Ima jedna dva mjeseca, svaki dan šara. Evo sinoć, djeta iz škole dvoje, sreća otac nije bio kod će pa išao po njih. A u mene sin gdje radi, dole u njega nema izlaska. I zato kažem, u jednom nek se riješi, stvarno je sramota. Vi ste inače odavde? Jesam iz Tihovića, jesam. Jesam ja iz Tihovića. I kažete da je nekad ranije bilo saobraćanje redovno? Uvijek. Prije rata išao kombi u nas. Meni je 61 godina. Kombi u nas išao. Situaciju dodatno otežava činjenica da je za prijevoz školske djece zaduženo preduzeće GRAS, koje svoje obaveze ne ispunjava. Ako oni nemaju vozila, nek nam dadnu školski autobus, kao što sva ostala djeca normalno imaju. Pa ima penzionera preko 60. Evo ja dva puta dnevno idem, dva puta taksi moram zvat, vodim djeta u školu. Roditelji radi. Svako drugi dan djeta iz Vogošća zove nano, nema autobusa. Ja njemu moram platiti taksi. 13 maraka, 14 svaki dan. Posjetu ovom vogošćanskom naselju smo iskoristili za razgovor sa sekretarom Munibom Halačem. Građani očekuju redovnu vožnju i možda u narednom periodu gdje smo im tražili dopis u savjet mjesne zajednice da se uvede drugi operator, ako je to moguće kroz zakonsku proceduru, da to bude Centar Trans ili neki drugi operator i da to budu redovne vožnje, da budu zadovoljni korisnici. Evo vidimo ovdje djecu, to je otprilike 5 km udaljeno i djeca kasnije ne idu u školu. U nadležnoj općinskoj službi saznali smo da su kontaktirali Ministarstvo saobraćaja više puta,
ali da problem još uvijek nije riješen. Dobijali smo uglavnom različite odgovori koji se odnosi na to ili da su vozila pokvarena ili da nemaju saznanja da se desilo smanjenje ili da su vozila prebačena na neke druge lokacije. Kad je u pitanju linija koja se odnosi na Tihoviće, mi smo prošle godine prvo se obraćali vezano za modifikaciju, onda su rekli da se mora ministarstvo obratiti sa nekim obrascima pravilnika broj 5, mislim, a po zadnjim informacijama uputili smo dopis, još uvijek nemamo informacije zašto je došlo do ukidanja te linije, odnosno smanjenja. Znamo da se zadnji put smanjio broj vozila sa 12 na 8 kada je u pitanju Sutjeska, a zašto se smanjio broj, zadnja informacija koju smo dobili usmjerno jeste da nema dovoljan broj putnika, što smo sa stanovnicima s područja Tihovića provjerili i to nisu istiniti navodi, tako da smo uputili dopis jutros jer smo već imali inicijativu da provjerimo šta se dešava sa tom linijom. Nakon snimanja materijala za ovaj prilog sa Tihovića smo u školu povezli dvije djevojčice, Berinu i Hanu. Pitanje je kako će se one vratiti kući. Dodaćemo i to da smo prilikom pripremanja priloga bezuspješno telefonski i putem maila pokušavali dobiti informacije u preduzeću GRAS. Javna ustanova Kulturno-sportski centar Vogošće raspisala je javni poziv za prijavu programa na manifestaciju Vogošćanski dan 2024. Rok za prijave 19. april do 15. sati. Pravo apliciranja imaju svi pravni i fizički subjekti iz oblasti kulture i sporta. Kao i prethodnih godina, građanima i posjetiocima manifestacije Vogošćanski dan 2024 bit će ponuđeni različiti kulturno-zabavni i sportski sadržaji, kako na otvorenoj sceni, tako i u kinosali. Javna ustanova Kulturno-sportski centar Vogošća uputila je javni poziv za apliciranje programa koji je otvoren do 19. aprila do 15. sati. Tradicionalno u povodu obilježavanja dana općine Vogošće 24. juna ove godine po 21. put javna ustanova KSC Vogošća, javno preduzeće Radio Televizija Vogošća i općina Vogošća organizuju Vogošćanske dane. To neko koordinacijono tijelo već je krenulo sa pripremnim radnjama, bez obzira koliko nam se čini da je juni daleko, dosta toga se treba završiti, obzirom da plan i program Vogošćanskih dana već u maju trebaju da idu na sjednicu općinskog vijeća na kojem će se usvojiti plan i program i mi smo u ponedjeljak već objavili javni poziv svim zainteresiranim udruženjima, odnosno pravnim licima, da apliciraju sadržajima, programima i projektima iz oblasti kulture i sporta i obrazovanja, jeli onim sve što prikazujemo uz Vogošćanske dane. Taj javni poziv biće objavljen do 19. aprila do 15. sati kako bi organizacioni odbor onda imao sasvim dovoljno vremena da utvrdi taj neki okvirni plan i program Vogošćanskih dana i pripremi za sjednicu općinskog vijeća. Manifestacija Vogošćanski dan 2024 ove godine počinje 14. juna, a trajaće do 30. juna 2024. godine. Također smo planirali, kao što je to bila praksa prošle godine i pokazala se kao dobra, da petkom i subotom imamo koncerte, a da nedjeljom organizujemo neke igraonce, odnosno zabavu za djecu na otvorenom. Planirali smo četvrtkom pozorišne predstave, srijedom promocije knjiga, utorkom ćemo organizirati izložbe rukotvorina i neke druge interesantne sadržaje i ukoliko bude potreba, odnosno ukoliko bude nekih aktualnih naslova, ponedjeljkom smo planirali neke projekte. Filmova. Ono što je sigurno i tradicionalno je da ćemo Vogošćanske dane otvoriti koncertom Sevdaha, obzirom da nam i ove godine uz Vogošćanske dane pada Kurban Bajram. Najvjerovatnije će to biti u subotu, pred Bajram ćemo imati bajramski koncert i završit ćemo večeri folklora tradicionalno, dakle 30. Ono što je novina u odnosu na prethodne Vogošćanske dane, ponovo smo pokrenuli projekat i ove godine će ići djece pjevaju hitove, polufinale i finale uz Vogošćanske dane, to radimo u saradnji sa udruženjem Nota. Oni su već krenuli sa audicijama po vogošćanskim osnovnim školama, tako da očekujemo da će to biti jedan vrlo interesantan program na otvorenoj sceni koji će privući veliki broj gledalaca. Vogošćanska publika će moći uživati u koncertima, predstavama, promocijama knjiga, kao i brojnim sadržajima namijenjenim za naše najmlađe sugrađane. Saradnja između javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća i Udruženja za podršku osobama sa intelektualnim teškoćama OAZA postoji nekoliko godina i to na način da članovi OAZE koriste sportske terene i kapacitete ove javne ustanove. Košarka, stoni tenis, kuglanje samo su neki od sportova koji su članovima OAZE na raspolaganju kada dođu u Vogošću. Lijepo martovsko vrijeme iskoristili su za mali nogomet koji se igrao na terenu sa umjetnom travom.
Udruženje za podršku osobama sa intelektualnim poteškoćama na području kantona Sarajevo godinama uspješno radi na jačanju kompetencija za samostalan život svojih članova. U njihovoj rehabilitaciji različite sportske aktivnosti imaju značajnu ulogu. Višegodišnji projekat koji radimo mi, opština Bogošća i udruženje Oaza, pokazao se kao jako uspješan i drago mi da se ove osobe osjećaju bukvalno kao kod kuće. Sve im je dostupno u kulturno-sportskom centru, od svih sportova, od rekreacije, od druženja, šta god želi, mi zaista iznađemo mogućnosti da im izađemo u susret. Udruženju Oaza mnogo znači saradnja i podrška u radu javne ustanove Kulturno-sportski centar Bogošća. Udruženje za podršku osobama sa intelektualnim teškoćama na području kantona Sarajevo, ja vjerujem da naši građani znaju, evo, postoji od 1960. godine, a svakako i cilj nam je taj da surađujemo i sa lokalnim zajednicama kao što je općina Bogošća i naravno ovim putem se zahvaljujem uvijek općini Bogošća koja uvijek pronađe i načina i sredstva da omogući našim članovima da, evo, kao što vidite iza mene, imaju i svoje trenažne procese i da treniraju sve ono što oni zaista vole. Druženje je zamišljeno kroz nekoliko sportskih disciplina, sportova. Evo, rekli su mi nekako da najviše vole fudbal. Pa vidite, onaj fudbal je, hajmo reći, ta druga sporedna, odnosno prva sporedna stvar na svijetu. Tu je košarka, tu je kuglanje, tu je stoni tenis, ono što oni da beru, a oni faktički voli da prođu sve te sportove, tako da vidi koji im je najbolji. Sve u suštini jedno lijepo druženje. Svakako. Trudimo se da ono što je najvažnije za osobe sa intelektualnim teškoćama, to je da se integrišu u lokalnu zajednicu i da jednostavno imaju ravnopravan status kao i svaki građanin kantona Sarajevo. A uvijek nam je drago kada posjetimo Kulturno-sportski centar Bogošća i na ovaj način se družimo svi zajedno. Kakva su iskustva od dosadašnje, ali kako ide taj proces integracije upravo u društvo? Pa svakako da zaslužuju upravo, kao što sam rekla, da jedan taj ravnopravni status kao jednog građanina u lokalnoj zajednici svi zajedno napravimo i potrudimo se da to zaista ima nekog smisla. Uvijek je važno ići prema cjelokupnoj državi gdje je jedna država kao takva i kao taj čitav sistem važno da svi zajedno surađujemo i da ovoj populaciji zapravo omogućimo sve ono što je potrebno da bi ispunili svako svoje pravo. Članovi Oaze će nakon jučerašnjeg druženja i zabave u odmjeravanju snaga u malom nogometu svoje vještine u narednim danima pokazati i u drugim sportovima. Ramazan je mjesec dobrih dijela, mjesec pomaganja i darivanja. Učenici osnovne škole Zahid Baručija u ovom svetom mjesecu odlučili su obradovati svoje drugare, povratnike koji pohađaju osnovnu školu Prača, tako što su im darovali bajramske paketiće. Da se dobro dobrim vraća znaju to i učenici osnovne škole Zahid Baručija, koji su u saradnji sa socijalnom službom ove škole uzeli učešće u akciji prikupljanja školskog pribora i slatkiša učenicima povratnicima u opštinu Prača. Da, ja kao socijalni radnik ide ispred naše sekcije Dječji osmijeh, koji, evo, već niz godina radimo na raznim aktivnostima sa djecom, sa našim učenicima. Došli smo do ideje upravo kada smo bili na prezentaciji volontiranje KUL i upravo škola iz Praće koje je bilo i njihovi učenici tu bili i tako smo se upoznali, malo družili i upoznavali se. Na kraju onda smo saznali da imaju samo 50 učenika i onda smo mi njima kazali da li ima kakve potrebe, da li da im pomogu da se malo družimo, da ih obiđemo, jer je to povratnička škola, učenici tamo, i onda smo mi to odlučili da to bude upravo za bajramske paketiće da obezbijedimo za njihove učenika. Pogotovo u ovom Mubarek Ramazanu mjesecu. Sve ono što su učenici prikupili zajedno sa svojim roditeljima je od srca, jer u vrijeme bajrama žele obradovati svoje vršnjake. Ja sam Emina, prezivam se Išarić, idem u treći razred, imam 9,5 godina. Danas sam došla da donesem paketiće za djecu i jako volim biti humana i te stvari za darivanje. Donijela sam paket za dječaka i za djevojčicu. Za dječaka sam donijela uglavnom za oboje neki školski pribor, igračke i slatkiši. A mi smo već bili u koordinaciji sa direktorom škole u Praća.
gdje su oni iskazali potrebu da je najpotrebniji školski pribor, a naravno ide u školski, onaj za bajramski paket, tu su slatkiši. I tu glavno naši prioritet nam je znači školski pribor za njihove učenike. Socijalni radnik Mirza Išarić zahvalio se svim učenicima, njihovim roditeljima i uposlenicima škole, te pozvao i građane Vogošće da se do idućeg četvrtka odazovu ovoj lijepoj akciji. U susret proljeću i Danu planete Zemlje članovi ATV kluba Motka organizovali su akciju čišćenja zelenih površina u Vogošći. Na ovaj način su potvrdili da su istinski ljubitelji prirode. A još veći angažman najavljuju za 22. april, Dan planete Zemlje. Prve proljetne sunčane dane, grupa mladih ljudi i entuzijasta zaljubljenika u prirodu i četvorotočkaše okupljenih oko ATV kluba Motka iskoristili su za zajedničko druženje i akciju uređenja popularnog vogošćanskog izletišta Jošanički potok. Došli smo na ideju sami, znači klubski smo, onaj kaže ono, onda smo došli na ideju da pokažemo da zapravo ko smo i šta smo. Znači niko neće da priča, da kaže šta se zapravo radi tim šumama, toj prirodi, mi smo zaljubljenici prirode, mi smo uzeli hvadove da odemo u prirodu, da uživamo u prirodi. Međutim, kad dođemo u prirodu, vidimo da je velika zastupljenost nelegalne sječe šuma, odvoz, veliko je bacanje smeća i želimo da mi kao klub iz Vogošće da to ljudima prezentiramo, da nismo mi ti koji tu šumu i prirodu koji uništavaju, nego da smo kontra toga. Ovo je samo neka uvertira bila, znači, da i na neki način pokažem ljudima da nije to nama samo aktivnost za Dan planete Zemlje. Mi smo već ovo radili dosta puta i ovo nam je samo, eto, bila jedna ideja da odemo, da mi se malo organizujemo, svakako Ramazan, imamo malo više vremena i da odemo na odradim. Izabrali smo tu lokaciju, gore Jošanički potok, Rača potok, onaj, eto, koliko god ono da izgleda, imalo uljudno, uspjeli smo, znači, neki možda 10 onih velikih vreća, da napunimo smeća i da to naravno odložimo gdje treba. Članovi ATV kluba Motka ističu da je ovo tek početak i da će veću akciju ove godine organizovati 22. aprila na Dan planete Zemlje, kada se očekuje još masovniji odziv članova. Imamo idući projekat, ako Bog da je, sa šumama Sarajevo i opštinom Vogošća, da vršimo pošumljavanje određenih objekata, čekamo samo sadnice da nam dođu i da nam Sarajevo šume, znači, odrede parcelu koju ćemo mi uz pomoć vatrogasaca koji su u našem, znači, našem prijateljstvu kluba. Mi upravo, što kaže naš predsjednik, mi radimo na tome da posadimo te iste, znači, sadnice, znači, ono da utječemo na taj način, znači, a definitivno ne da uništavamo. Pojedinaca ima, nažalost, znači, u svakom kutku ove zemlje, znači, koji su neodgovorni, koji šrade, tako i među nama, znači, koji voze, ali pravi razlozi, pravi problemi, znači, u šumama, vjerujte mi, to samo trebate sjesti s nama, znači, na kvad pa da vidite onda tek šta je pravi problem. Jošanički potok, ali i druga izletišta sve su popularnija, oaze mira za ljubitelje prirode. Zato vlastitim primjerima i odnosom prema prirodi, kao što su to uradili članovi ATV kluba Motka, pokažimo da nam je stalo do onoga što imamo i što nam ona pruža. Poštovani gledaoci i slušaoci, pratili ste emisiju 7 dana u Vogošći. Hvala za pažnju, a ponovo se vidimo za 7 dana.